Narodna skupština Republike Srpske na posebnoj sjednici po hitnom postupku razmatra set zakona koji će omogućiti povećanje plata zaposlenih u javnom i realnom sektoru. Zasjedanje u parlamentu prati naša Tanja Blagojević. Tanja, o čemu poslanici trenutno raspravljaju? Izmjene i dopune zakona o porezu na dohodak predmet su poslaničke rasprave. Kroz povećanje neoporezivog dijela plate sa 500 na 700 maraka, ove izmjene omogućit će rast plata svim radnicima u Republici Srpskoj. Veću platu zaposlenima u zdravstvu, obrazovanju, kulturi, pravosuđu i MUP-u omogućit će set od 6 zakona o kojima je duže od 5 sati vođena objedinjena rasprava. Niko od poslanika nije protiv povećanja plata, međutim za opoziciju ono je simbolično u odnosu na standard. Za vlast ono je realno. Ključnim smatraju to što će se finansirati iz vlastitih prihoda, što su u Skupštini potvrdili resorna ministarka i premijer Radovan Višković. 70 miliona na godišnjem nivou biće izdvojeno iz republičkog budžeta, a 10 miliona obezbijedit će lokalne zajednice. Povećani koeficijenti, povećane plate u zdravstvu, prosvjeti, kulturi, pravosuđu i MUP-u. Oni koji imaju manja mjesečna primanja dobit će veće procente povećanja ličnih dohodaka. To primjera radi kod medicinara znači da će koeficijenti ići od 3% za direktora javnih ustanova do 12% za nekvalifikovanu radnu snagu. Svim ostalim 6%. Za razliku od njih u MUP-u svim zaposlenim plata će biti povećana jedinstveno za 5%. Ako sada sumiramo povećanje plata u svim ovim oblastima koje sam sad navela, to znači da u budžetu do kraja godine treba još dodatno izdvojiti 30 miliona i 400 hiljada maraka da bi se isplatile ove plate. Na ovaj iznos treba dodati planirani dohodak od povećanja neoporezivog dijela plate sa 500 na 700 maraka, koji će svim radnicima u Republici Srpskoj, zavisno od visine mjesečnog primanja, obezbijediti nešto veći lični dohodak. Svi poslanici su saglasni sa planiranim povećanjima. Ipak opozicija pita da li je to iz realnih osnova ili kredita. Kako će se rast plata u javnom sektoru odraziti na rast ukupne javne potrošnje? I opet, naravno, ponavljam, da li je realno, da li je opravdano i kakvi će stvarni dugoročni efekti od toga slijediti? Ovo što vlada radi je zaista na nekim realnim osnovama. Svi ti efekti će se pokazati kroz rast potrošnje koji će imati pozitivan efekat kroz iskazivanje krajnje potrošnje, znači kroz prisutnost rasta tražnje i onda normalno posljedično i kroz rast privrednih aktivnosti. Opozicija smatra da je povećanje plate potrebno, ali tvrde trebalo je biti više. Iz Ministarstva prosvjete podsjećaju da je ovo treće povećanje u obrazovanju kulturi u posljednje 2 godine. Koji je efekt povećanja plate bilo kom radniku, bilo kom sektoru za 50 maraka, kada mu svakodnevno idu cijene? Ono što je važno jeste da smo mi u potpunosti prihvatili prijedlog Sindikata obrazovanja, nauke i kulture. Dakle, oni su se opredijelili na to da svi zaposleni treba da imaju ravnotežene plate i one će se kretati od 45 do 50 konvertibilnih maraka. Neki poslanici smatraju da treba održati tematsku sjednicu o privredi Republike Srpske, što će biti vjetar u leđa ovom setu zakona, drugi da je realni sektor zapostavljen. Mi smatramo da treba rasteret privredu, povećati broj zaposlenih u privatnom sektoru i onda na bazi toga povećanjem prihoda, investicija, povećati prilive u budžet. Ali ste namjerno ili ne, zaboravili da kažete da smo mi upumpali budžetskih sredstava 218 miliona maraka u prošloj godini. Iz vlade su između ostalo posjetili na subvencije za povećanje plata i nabavku nove opreme i povećanje broja zaposlenih u vrijeme pandemije. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik smatra da je vrijedno pažnje to što će 70 miliona maraka biti izdvojeno za veća primanja radnika. Republika se odrekla neke vrste prihoda da bi realni sektor isto tako mogao da ima nekoliko procenata povećanja radnicu u realnom sektoru. Dakle, očekujemo da će, pored toga što je Republika na neki način obezbedila za realni sektor, i poslodavci imati sluha da pojačaju samim radnicima plate. Najniža plata povećana je sa 520 na 540 maraka, što će značiti da će Republika Srpska imati najveći minimalac u regionu. Također zaposlenima koji su prijavljeni na pola radnog vremena od juna će doprinosi biti uplaćivani na najniži lični dohodak.